يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Počnemo sa imenom Allaha dželle dželaluhu, zahvaljujući na njegovim blagodatima na uputi, dolazimo salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove sahabine, sa onih koji ga slijede su u njega dana. Danas govorimo o prvom poslaniku na zemlji, prvom rasulu na zemlji, o Nuhu alejhi ve sellem. Mi smo i prošli put govorili je li Adem alejhi ve sellem poslanik ili nije. Pa spominjali Šita, jednog od njegovih sinova, pa spominju Idris a.s. kao jednog od njegovih unuka. Ulema se različna da li Idris bio prije Nuha, pošto mi izmava mišljenje, Ibn Usaymin kaže Idris nije bio prije Nuha, nego je on od poslanika Benu Israil, pa ćemo ga spominjati u tome poredku. Allah je što najbolje zna, jeli. Idris alejhi selam je bio kada prvi koji je pisao perom, koji je proučavao ovu, da kažemo, nauku, zvijezde, mjesec, tako dalje. Onaj prvi koji je nosio neku šivenu odjeću i još ima podatak koji se vežu za njega. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je vidio na kojem? Na četvrtom nebu. Pitao Idris alejhi selam meleka koliko mi je ostalo od života. Pa kada pođe sa mnom da pitamo. Pa kada došlo na četvrto nebo, sreo su meleka smrti. Pa kaže, gdje si pošao? Kaže, pošao sam da pitam koliko mu je ostalo do smrti. Pa kaže, melek smrti čeka da pogledam. Pa kaže, melek koji je bio sa njim, već je vidio Idrisa da je umro. Kaže, melek smrti, subhanala, nije mi jasno bilo, znam da je Idris na zemlji, Allah mi naredio da uzmem dušu na četvrto nebo. Neki kažu da Idris alejhi selam uzimu da nije umro kao što nije umro ni Isa alejhi selam, ali po ovim hadisima kažemo da Idris alejhi selam je li umro na četvrtom nebu. Mi ćemo kasnije ništa o njemu govoriti, ga svrstavamo u red od poslanika Benu Israil. Što se tiče Nuha alejhi selam, nakon što Adem alejhi selam umru, dolazi redoslijed njegovih potomaka, tako. I Nuh a.s. se spominje da je na devetom koljenu od Adem a.s. na devetom koljenu, znači deveti njegov potomak. Buharija i drugi bilježi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je između Nuha i Adema bilo 10 karnova, 10 koruna, 10 vjekova. U arapskom jeziku karn ima više značenja, ali tako? Ili nema to spominje, onaj pokuša da dođe šta bi moglo biti najbližije. Karn, šta je karn? Ono što je najbliže jeste da karn znači 100 godina. Da karn znači 100 godina. Također može da znači da je to džil, da je to jedna generacija. Da je to jedna generacija. Ako uzmemo da je između Nuh a.s. i Adem a.s. bilo 10 korun, puta 100, koliko je to? 1000 godina. Kaže Ibn Abbas fil Islam. Znači, nakon što Adem a.s. umru, prošlo je 1000 godina, svi su, kaže, bili u Islamu. Svi su bili u Islamu. To je dok se nije pojavio, kaže, širk. Jer kaže, bio je tevhid, ovo se spominje da su ljudi bili na tevhidu 1000 godina.
A nakon toga se pojavio u Nuhovom narodu širk. E sad, koliko je Nuhov narod živio vremena u širku, to se nigdje ne spominje. Što znači da se oni mogli živjeti, pošto su ljudi u to vrijeme živjeli 700-800 hiljada godina i više, moguće da su ljudi živjeli isto tako dosta vijekova u širku. Ne, 1000 godina su živjeli u 10 vijekova su živjeli u islamu. Što znači da su još mogli živjeti 4, 5, 6, možda i 10 vijekova opet u kufru. Ako bi uzeli da je džil, da je generacija 10, da je generacija karn, u to vrijeme su ljudi živjeli mnogo. Ako kažemo za 1000 godina. Ako bi uzeli da su živjeli 10 generacija, dobro, oni se isprepleću, tako, onda bi to možda značilo da je između Nuha i Adima nekoliko hiljada godina, da nije 10, da nije samo 1000. Da nije samo 1000. Je li tako? Ali pošto je najbliže mišljenje da kar znači 100 godina, je li tako da se kod Arapa to najviše koristi, tako onda znači bile 1000 godina ljudi u islamu. Nakon toga se pojavio širk. Kako se pojavio širk? Allah nakon toga, nakon što se pojavio širk, šalje prvog poslanika na zemlju. Kako znamo da je Nuh prvi poslanik? A sva pita je li bio Adem nebi? Kaže poslanik sa vlasnom, jest. Znači on je bio nebi. Isto kaže da je bio... Ulema je pokušala napraviti razliku šta je Resul, šta je vjerovjesnik. Šta je poslanik, šta je vjerovjesnik? Poslanik je onaj koji donosi novu knjigu. Novi šerijat donosi. A vjerovjesnici su oni koji dolaze samo da kažemo kao daje, jeli, kao nešto koji će u stvari održava taj šerijat do sljedećeg poslanika. Je li tako? Pa Allah Šanu spominje Nuha kao prvog, mi smo objavili, pa kaže, mi smo objavili Nuhu i poslanicima poslije njega. Pa se razumije iz ovog ajeta da je prvi poslanik Nuh, da prije njega nije bilo ovih objava i slanja. Također u hadisu o šefatu, kad dođe Ademu, Adem se da traži, odalazi Šanu da počne suđenje, pa kaže, ja sam počinio grijeh, nefsi te kaže drugom, pa će doći Nuh, ali se nam pa reče, ti si prvi poslanik koji ga Allah Šanu poslao. Pa se razumije iz ovoga da je Nuh, ali se nam prvi poslanik. Gdje je Nuh, ali se nam živio? Znači, gdje je njemu došla objava? Gdje se dešavalo ovo što se dešavalo? U Šamu? U Indiji? Prema, nema vezi, red slobodno. Ha? U Iraku. U Iraku se rešavalo, u Babilonu. Na rijeci Eufrati. I Tigri su u tom području. U tom području, znaš gdje je Basra, Kufa i Mosul i tako dalje. Na tom području. Tu isto tako rođen ko? Ibrahim alejhis selam u Iraku i tako. I dosta poslanika je poslato u Irak. Neki su poslanici poslati na Arabskom poluostru, neki su dole gdje Jemen, ko što je Ad, je tako. Neki su u Šamu, neki su u Egiptu. Ko je u Egiptu poslan? Jusuf, alejselam, Musa i Harun. U Šamu su jedni, jedni su u Iraku i tako dalje. Pa na jugu Iraka kažemo da je današnjeg Iraka, ali da je tu Nuh alejselam primio objavu. Kaže se da je u to vrijeme sva zemaljska kugla bila naseljena. Nije bilo ni jedne doline, ni jednog brda da ga ljudi nisu naseljavali. Znači, nakon što su ljudi živjeli mnogo godina, je li tako, naselili su, znači, ono što je danas poznato, možda oni tamo Inke, one i Maje, po Merci, Južnoj, Sjevernoj, gdje već ima, po Kini, gdje, u to vrijeme svaka dolina i svako brdo bilo naseljeno. Svaka dolina i svako brdo bili naseljeni. Buharija i drugi bilježi hadis
poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je počelo da, jeli, kako je početak širka. Kako je početak širka. Navodi se u suri Nuh, tako, la tazaruna alihatakum vaddan vola suvaan vola jagusa vola jagusa vola nesra. Vad, vola suvaan, vola jagusa vola jagusa vola nesra. Kažu da su ovo bili Nuhovi sinovi. Neki kažu da su ovo bili Nuhovi sinovi, a neki kažu da su to bili iz generacije, jeli, njegovi neki unci i pravunci koji su bili pobožnjaci, dobri ljudi. Je li tako? Nakon što su oni umrli, ljudi su žalili za njima. Ljudi su za njima žalili. Pa je došao Iblis, pa kaže, pošto žalite za njima, hoćete da vam ja nacrtam? I prvo koje je nacrtao jeste Vedun. Vedun je on je prvi koji je od tih pobožnjaka, od tih dobri ljudi kojeg su počeli prvog da obožavaju. Pa kaže, nacrtao im je sliku. Pa je nakon toga, kaže, crtao im po kućama da svaki ima u svojoj kući sliku. Nakon što su prolazile, kaže, generacije, jer ovo se govori generacije, što znači da je ovaj narod živio jedno vrijeme u islamu, ti ovih 10 vjekova, a nakon toga su prolazile generacije, već znači, iako u početku ovo nije bio širk, ovako je početak bio. Sliku, ovo su, kad njih vidite i ti malo, da zovete. Malo ona se posjetiš njiha, povratiš i tako dalje. Kad umrla generacija, haj kaže da ja vam sam napravim u obliku kipa, došao je Iblis pa je napravio ove pobožnjake u obliku kipova. Znači još nije počelo obožavanje. Pa kad umrla generacija, hajde sada da napravite jednu džamiju, ili kako u to vrijeme bila, tako ona hramovi, gdje ćete vi staviti i gdje budete obavljali namaz, da se posjetite. Pa kad je umrla ova generacija, došao Iblis nakon toga i kaže, vaši preci su šta? Obožavali ove kipove. To su bogovi, zbog njih pada kiša, zbog njih je ovo, zbog njih ono i tako dalje. Ovaj za sunce, ovaj za mjeseca, i tako se raširio širk na cijeloj zemaljskoj kugli. Kako se raširio širk na cijeloj zemaljskoj kugli. Ovako stoji kod Buhari i kod drugih. Jel' tako? I u tom stanju u kojem je, jeli, se nalazio taj narod, Allah šanu je poslao i objavio Nuhu a.s. I onda nastaju duge godine u kojima će Nuh a.s. pozivati svoj narod generacije za generacijama. Objašnjavao im je šta je širk, kakav je širk, na čemu su ljudi bili, da je to, jel tako, neshvatljivo, da to nije tako, kakva kazna čeka ljude na sudnjem danu. Čak se prenosi da je Nuh a.s. kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ja ću vam kazati od Deđala ono što nijedan poslanik nije rekao prije mene, a i Nuh je svoj narod upozoravao na Deđala. Jel tako? Kao kaže Nuh a.s. in je davtu qavmi lejlen u nehara. Jel tako? I noću i danju, i tano i javno, sa svim stresnima, sa svim svojim umjećem. Kaže Ibn Abbas, Nuh a.s. imao je 480 godina kada mu je došla objava. U njegovoj 480. godini došla mu je objava. Da bi nakon objave ostao u svom narodu koliko? 950 godina. 950. Ali što nam spominje da je da je ostao 1000 godina manji? 50. Manje 50. Nakon svega toga, nakon raspravi, nakon ti 950 godina, svaka generacija je upozoravala drugu generaciju, Nuh kazi ovo, nemojte vam vjerovati. Nuh kazi ovo, nemojte vam vjerovati. Pa su jedni, oni su umirali, dolazila druga generacija, Nuh ostaje među njima. Da bi na kraju oni rekli Nuh, alejselam, u suri Hud je tako, Allah dželešanu spominje 20 nekoliko puta Nuh a.s. u Kur'anu.
u suri Hud kaže Allah Dželešanu, a onda su oni rekli Nuhu, o Nuhu, s nama si se raspravljao. I kaže, raspravu su uduljio si. 950 godina traje rasprava. Pa kaže, i dovi daži da nam se desi to čime nam ti prijetiš, ako istinu govoriš. Dosta te više. Dosta te više, raspravljao si, ajde sada da vidimo šta to ti imaš, ako istinu govoriš. On su i nađe bili. A kada neko je nađa, uvijek je i nađa. Znači ima neko, ne uzima pouku. Jednom kradljivac, to nema kaže, ako ukrade jednom, sjećaš mu ruku. Ako ukrade drugi put, nogu. Ako treći put, drugu ruku. Ako četvrti put, nogu. A dobro, ako jednom ukroš, ima ljudi i vazda čeka, samo može da prtrlj, on uzme ne prtrljka i ovako ukrade se. Znači neki ide noga, neki ide glava, on će ukrasti. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni su se raspravili sa Nuhom 950 godina. I na sudnjem danu Allah Dželešanu će ju pitat, skupit će Nuha narod, reće, jel nama dolazio Nuh? Kaže, nije ni Nuh, ni niko drugi. Niti je Nuh, niti je ko drugi. Kakav Nuh nije bilo, kakav Nuh, lažu u petljane. Na sudnji, pazi, nije to na dunjalku, to je na sudnji, znači umruo si, prošao je on i smrt, i kaburski azab, i kabur, i proživljenje, i stoji, i stao pred Allah, lažu. Kaže, Nuh selam, jesi li dostojio? Kaže, ti znaš da jesam. Kaže, imaš ti svjedoka, šta kaže, imam? Ima Muhammeda i njegov umet. Ima Muhammeda i njegov. Pa će on na sudnji dan se raspravljati, subhanallah, sa... Zato Allah selam kaže, kad neki u naroda budu tražili da se vrati, šta bi oni kad bi se vratili na zemlju, šta bi opet radili? وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. A kada bi, kaže, mi njih vratili, oni bi nastavili po starom jer oni su lažovi. Jer oni su lažovi. Zato kaže Nuh a.s. nakon svega suri Kamer, kaže, inni maglubun fantasir. Gospodar moja, kaže, kad su njom rekli, hajde, daš da prijetiš, kaže Nuh a.s. O moj gospodar, ja sam pobjeđen, nadladan, pa mi pomozi. Ja sam nadladan, pa mi pomozi. Allah šla nakon toga objavljuje Nuhu pa kaže, od tvog naroda Nuhu niko više neće vjerovati osim onih koji već vjeruju. Osim onih koji već vjeruju. Pa pravi lađu po našem naređenju na tom mjestu, od toga i toga. A onda Nuh a.s. kaže, o moj gospodar, nemoj na zemlji ostaviti ni jednog nevjernika. Nemoj da ostaviti zemlji ni jednog nevjernika. Pa onda kaže, spominje Ibn Abbas, kaže, Nuh, Allah što naredio je Nuhu da zasadi drvo. Da zasadi. Pa je to drvo, pa ili ta drveća su rasla 100 godina. A on njima, njih poziva. Pa mu je naređeno da pravi lađu. Pa je 100 godina pravio lađu. Po nekim vrijatima kaže da je spravio 40 godina da je pravio lađu. Pokrenula kaže, od tog drveta koje je on zasadio, dočekao da naraste, pa je pravio lađu od njega 100 godina. On 100 gledali. Na Trbeviću pravi čovjek lađu. Pa naiđe njegov narod, kaže, ti praviš lađu, a kada je lađa na Trbeviću, ja, a ti kaj nisi normalni. Kaže, zato što se vi s nama smijate, mi ćemo se sama, a ko zadnji smije, najslađe se smije. Ostani tako dalje, jel? Čak prenosi se, kada su oni, ne sam da su smijavali tu na Trbeviću, neđe naprotu pravi lađu, niđe veze, jel? Nego kaže onaj da su dolazili i da su postavili daske, kako, znate kako je bila šuplja na brod i lađa, možda neko ne znam, možda neko nije bio. Ja sam bio ratom vrnarci pa znam kako to izgleda. Pa su kada dolazili, sam narod dolazio, pa je vršio nuždu u lađu. Smijavajući se, jel? Pa je lađa članom kada je kaznio i da je pogodi nekakva šuba, guba i tako dalje, nekako, bolesna, onaj, kožna bolest. Pa su umirali od toga. Pa je, kaže, jedan, kad je došao u gorad, upao u
ono dole, rupu, jel? Kad je upao, kaže, očistio se, prošla ga ta bolest. Pa su ono dolazili, skakali, uzmali to, nosili. Da bi na kraju kada je došli, čačkali sam ono, čačkali, sveđe su tako opravo smo lađu kada bi sebe mazali tim. I vidimo to. Jel? Ono nam spominje kako bi to moglo biti. Neki kaže da je to bilo nekog tikovo drvo, neki kaže da su to bili borovi od kojeg je Nuh al-Selam napravio. Napravio, u Kur'anu se spominje drva, spominje se daske i ekser. Spominje se daske i ekser, ali nije dovoljno, mora se premazati onim lojem i masma, da jel, voda ne bila se tako dalje. Oni koji su s mora znaju kako se pravi lađe, jel tako? Ibn Abbas spominje, ili nema spominje, kolika je ta lađa bila. Znači, ako uzmimo da je ta lađa bila, kako im, Abbas kaže, ni danas zna, nema toliko velike lađe. Toliko velike lađe. Po im Abbas je bila 1200 aršina, duga 600 široka. Znači, to je koliko 600 metara je bila duga, a 150 široka. Danas nijedan nosač aviona, niti drugi brod nije toliko velik. Drugi spominju i druge da je bila 80 aršina, da je bila 6 aršina. Ima i Rvajde kaže da se spominje da je bila duga 2000 aršina. Znači, kilometar da je bila duga. Ono oko čega se slažu svi učenjaci jeste da je bila visoka 30 aršina i da je imala tri sprata. Na prvom na gore su bile najgornje ptice, u srednjem su bili ljudi, a u donjem dijelu lađe su bile životinje. Bile životinje. Velika lađa, tako? Jeste. Pa je Allah Dželešanu naredio, nakon svega ovoga, nakon što je lađa bila gotova, Allah Dželešanu naredio ukrcaj u nju od svake vrste, svaki životinja, tako, po jedan par. Kaže i svoju porodicu i oni koji su vjernici s tobom, oni koji povjerovaše. A malo je onih koji su vjerovali, kaže Allah Dželešanu. Spomnio se da je prva ptica koja je ušla, papagaj, a zadnja koja je ušla bio je, kaže, magarac, a za njegov rep se držao i blis koji se ukrcao sa magarcem. Spominje se isto tako broj vjernika koji su povjerovali i ušli sa Nuhom alejhi selam u lađu. Neki kaže da je to bio samo Nuh, njegova tri sina i četiri snahe. To je ukupno koliko? Sedam bez Nuha, je li tako? Nuh alejhi selam, njegova tri sina i četiri snahe. Nuh alejhi selam imao četiri sina. Kako su zvali? Ham, Sam, Jan i Jafes. Je li tako? Znači, Ham, Sam, Jan i Jafes. Jan je ona isto zovu ga kod jednog kitabija Kenan. I to je ona koji nije povjerovao, koji se utušio, a njegova žena ostala sa Nuhom. Sa Nuhom alejhiselam. Isto tako spominju druge broje, 10, 72, 80, Ehlul Kitab spominju da je žena Nuh alejhiselam sa njim ušla u lađu, ali da je uništena, da je bila da je umrla nakon potopa. Međutim, ispravno je, ako gledamo, da li što vam kaže, su svi potopljeni, i Nuh alejhiselam da je molio lađišno da nikog ne ostaju nevjernika, a njegova žena je bila šta? Nevjernik, tako Allah što nam spominje u suri, Tahrim, jel? Da su Lutova ženova i Nuha žena bile šta? Nevjernici, jel tako? I da on ništa neće njima pomoći na sunnjime dan. Pa neki kaže da je najbliže da je bilo 80 vjernika sa svojim ženama koji su došli sa Nuhom. Jel Allah što nam kaže, uzmi od svake životinje po par, i svoju porodicu i vjernike. Njegova porodica, njegovu sinovi, njegove snahe. I kaže vjernik. Pa kažu, što znači da je pored Nuha alejhi selam njegovih sinova bilo još vjernika. Bilo još vjernika, je li tako? Nakon toga Allah dželešanu naređuje tufan. Naređuje potop. U suri Kamer Allah dželešanu kaže pa smo nebeska vrata otvorili. Kad smo nebeska vrata otvorili,
kaže i učinili da iz zemlje provrije voda. Kada bi, kaže, gdje su uložili vatra u ognjištima, iz ognjišta je vatra, onaj, voda ključala. Znači, svi, da kažemo, sve što, gdje se moglo, gdje izvori, rijeke i mora, sve se to ili da potopi, feltekalma, pa onda se kaže, spojila se voda iz zemlje iz nebesa. Jel tako? Pa kaže Elanšanu, i mi smo ih sviju potopili, misli na nevjernike. I kaže, sva zemlja je bila potopljena. Znači ono što je, onaj, što se spominjali prije, da kaže Lema da je nije bilo nijedne doline, niti jednog brda, a da narod nije naseljavao te prostore. Allah Dželešanu kaže, mi smo ih sviju potopili, osim onih koji su sa Nuhom bili u lađa, a malo ih je bilo. A malo ih je bilo. Zato ima oni koji kažu da nije potopljen, odnosno samo taj dio Iraka. Ako bi kazali tako, onda ćemo kazati da nije bilo nigdje ni stanovnika osim na tom mjestu. A nije tako. Ja kaže, razumije se iz hadisa, iz Kur'ana, da je sva zemlja potopljena. I čak kažu, Nabas, kaže, iznad zemlje, znači iza najvišeg vrha na zemlji bilo je 15 aršina vodi. Najviši vrh je Kilimanjaro, jel? Mount Everest, 8848, tako. Znači 15 aršina, kuno, znači to je desetak metara iznad. Drugi spominju da je bilo 80 aršina iznad zemlje. Znači 80 aršina, otprilike znači 40-50 metara je bila voda na cijeloj zemlji. Zato ako pogledate naša dolina po Bosni, i ne samo, da uzmem, nećemo dalje po Bosni, na dosta mjesta ćete naći da imaju danas dan školjke i halke po brdima. Da li je to bilo prije toga ili dok je potop spadao pa se voda ona povlačila, ali na dosta mjesta ćete naći da su postojali tragovi i naše piramide, ako su našli, ako nisu. Onoga, kako zove da je Remzes? Semirove. Treba podržati onaj koji je bio dole i vidio, ima dosta toga od onoga što se govori, samo to treba spojiti malo sa islamskom naukom, da ljude ubijedi, jel tako? Međutim, neko to sprečava i sa strane vjere i sa strane ekonomije i tako dalje. Pa znači, ima i tu tragova da je tu neko živio, imamo, kažu, halke neđe po brdima gore, ima oko jajca i tako dalje, znači halke za brodove koji danas dan postoji. To nije bilo šta? To nije bilo plaho dano da bi to istruhlo. Pa je se šta nakon toga spuštala voda, jer Allah što mu kaže, nakon toga, ja kasnije kaže, 150 dana je trajala poplava zemlji. Znači 150 dana je lađa kružila po zemlji, a kaže se da je 40 dana kružila oko Kjabe, na mjestu gdje je Kjaba, da je 40 dana kružila oko Kjabe, i onda se uputila gdje prema Džudiju. Jer onda je Allah što naredio, zemljo gutaj svoju, ibla i maek, pokupi svoju vodu, progutaj, jel tako? A rekli smo nebu, prestani. Kaže, oh, idlman, da se voda povuka, da što naredi, da se voda povuče, jel tako? Ostavet al Džudi, lađa je pristala na Džudi. Lađa je pristala na Džudi, gdje je Džudi? Prema granica, prema Iranovama, Brdana, jel? Ovi kažu da su, ne znam, 60 koje godine da su otkrili tu lađu, imaju njeni... Ima i ja sam nešto gledao. I dana postoji njeni tragovi, da su satelit nešto snimili, da turske, one naučne istraživačke kuće, Ataturk i tako dalje, ovi Amerikanci i neki drugi, da su istraživali, oni koji nema veze s vjerom, da ne bi navijali za nekoga, potvrđuju da imaju tragovi ti, jeli, ona. Jer Allah što nam kaže, mi ćemo je ostaviti kao pouku ljudima. S tim što nema, ja sam gledao slike i pratio to, jeli, našli ova dva, tri dana, nema tačnih podataka koliko sad ta iznosi dužine i veličini. Ako bi trebalo se podudari, moralo bi se podudar s onim što govori Ibn Abbas. Znači, ne smije biti 100 metara.
Jer Allah što naredio da od svake vrste životinje par. Koliko bi trebala lađa da primi, koliko da ne bi sve što je bilo na zemlji, sve je potopljeno, sve je uništeno, sve je pomrlo. Niko nije ostao ni veliko, ni malo, ni životinje. Jesmo tada bili dinosaurci, pa oni potopljeni, nije bitno. Nije to bilo primjenjivo ona godina. Morala je biti velika laža, tako, morala je biti velika da je primila stotine i stotine različnih životinja po par. Jel' tako? Pa navode da su on našli tu lažu, tamo manje ognja, njene slike, tako da, ali što on najbolji, najbolje zna je li to ili, ili nije. Ali Allah što sklonio je i sakrio jeđuđi među, sklonio je deđala, sklonio je neke stvari koje mi još ulema nije našla, ni istraživači nisu pronašli gdje je tu. Međutim, lađa je kao lađa ostala i ostao je, ne znam, faraon koji je, je li što rekao da će ga sačuvat. A ako je, hajde, faraon je, postoji u muzeju, je li tako? Ako je lađa postoji, to bi trebalo da bude, da narod ide to, gleda to slika, je poslali podaci, koliko, šta je, tako dalje. Tako, pa bi se otkrili koje je to drvo, ne bi se nagađalo. Znači, bilo bi ti više podataka da tu ima nešto od, da je to nešto ozbiljnije ili možda nešto ima, mi nismo došli do toga možda neko nešto krije, je li tako? Ibn Đerir bilaži, od Ibn Abbasa kaže da su ashabi Isa a.s. tražili da im nekoga oživi, Isa a.s. mogao šta uz Allah pomoć da oživi? Mrtvog. Je li tako? Pa su tražili ashabi da oživi nekoga koji je bio sa Nuhom a.s. u lađi. Pa kaže, otišao Isa a.s. sa njima na jedno mjesto, pa kaže, ovo je dio ili ovo je pijeta od Hama. Pa je rekao, ustani sa Allahovom dozvolom. Pa je ustao iz zemlji. Pa je bio sjed, stresao sa sve prašinu. Pa kaže, jesu tak i umru? Kaže, nisam, nego sam pomislio da je sudnji dan. Nego sam pomislio da je sudnji dan. Kaže, ispriča nam događaj o lađi. Pa kaže, prvo što je naveo u ovom hadisu jeste da kaže, ona je bila 1200 aršina duga, 600 široka. Pa spominje ovdje hadis koji smo spomenuli prije, da je imala tri isprata, da smo prvo bili u dozgu ptica, pa ljudi, pa životinje. Jel' tako? Spominje 80 vjernika, i stvar koju smo malo prije spomenuli. Također ono što spominje jeste, kaže kako su životinje, lav hoće pojest srnu, ne znam, i tako dalje. Pa kaže, Alešanu učinio da životinje koje su bile grabljivice, koje su bile zvijeri, da napravi ogradu koje su pregrađivali između njih i životinja koje su one jele, ali tako. Jer trebalo, pazi, Alešanu to keramet, prvo, kako je Nuh a.s. potrpao te životinje. Znači, ne ideš u žirafe, tamo vamo su krokodili, vamo su mačke, cuke, lavovi, žirafe. Treba tu, hajde ulazite, hajde, gdje ćemo, hajde, samo ulazite. Zmije. Kako je to trajalo? Nema mi plavo to mi. Dalje, Nuh a.s. samo rekao, pozvao životinje, uđite, tako, trebalo je to pokupit i strpat na jedno mjesto da niko medira i da prođe, po nekima kaže da je lađa plutala godinu dana, da je trajio potop godinu dana, da je šta su jeli, nisu jeli ništa i tako dalje. A ne kažu da su ovi ponijeli, da su ponijeli sasvom i hranu, da je mogu hraniti životinje i tako dalje. Znači sve u sve morala je lađa biti velika i morala je postati Allah članu mođiza za Nuh, ali selam, kako je to sve on uspio, jel tako? Pa kaže, kada sam množio izmet, kaže Allah članu dahnu Nuha da udari, kaže, po repu slona i da iz njega izađe krmak i krmača koji su pojeli, jeli taj izmet koji se namnožava u lađi. Kaže, miš je počeo da grize onaj lađu. Pa kaže, udario je lava, pa je, kaže, iz njegove glave izletio mačak i mačka, miš je sklonio se od njega. Znači, ovako navodi Nidžerir hadis. Pa kaže, kada je prošlo vrijeme, i kada su došli, kaže, Nuh a.s. je pustio gavrana
Pustio ga iz laže da vidi kako je stanje na polju. Pa je Garan ušao, našao neki leš i ostao tamo. Kad nakon toga pustio je goluba, pa mu se golub vratio. Jel tako? Nosio je šta? Slam koji je nosio, mi kaže da je maslinom granicu tako dalje. Zato što na tom prostoru ima... Pa se vratio šta, onaj prljavi nožnica, još uvijek bila voda, jel tako? Pa je nakon kada je 7 dana ga ponovo pustio, više se nije vratio i znao je da se voda, da se voda povukla. Pa kažu ashabi, i salam i selam, kaže, povedi nam Hama našim kućama da nam priča. Kaže, ono njegov eđeli, ono što mi je odlično odredio od vode, zraka, je istakao, kaže, pa mu rekao, vrati se Allahovom dozvolom. Ovaj hadis je slab, međutim, jeli onaj, ulema iz ovih slavih hadisa izvodi ove, to su pojedinosti, jel tako, koje nama nisu nekad plavo pitne, ali su, ali zanimljive, jel tako, Allah što nam najbolje zna kako se to sve odigralo. Iako Ibn Kesir primjera navodi slav hadisa, navodi od Israelijata, mišljenja, tako, ali objasni šta je od Israelijata, objasni šta je od slav hadis, tako dalje, on to fino navedi, ali kaže, radi povuke, mi to uzmamo. Primjer, usredatno se kaže da je žena Nuha Selam bila u lađi, da je sa njim spašena. I kaže, to je suprotno Kur'anu. Jer Allah Šanu kaže da je uništio sve nevjernike, a ona je bila nevjernik, tako da kaže, nije moguće da ona bude spašena sa Nuhom ali i Selam. Jel' tako? Ovo se desilo na brdo Đudi. Znači, znamo danas, kažemo, gdje je brdo Đudi, zna se gdje je lađa, Allah što najbolje zna. To se kada je desilo desetog Muharrama. Desilo se desetog Muharrama. Imam Ahmed i Buharija bilježi da je poslanik rekao, kada je došao u Medinu, jevreji su postili 10 dana. Pa pitao šta je, kaže, Allah što je spasio Musa od 10 Muharrama. Kod imam Ahmeda ima i kaže, 10 Muharrama je lađa Nuha Selam pristala na brdo Đudi. Međutim, slab hadis. I drugi hadis, spomni koji slabi, različite da je to dan, da je to praznik poslanika, pa sve što se dogodilo, dogodilo se na taj dan, jel tako? Pa kad je taj dan, kod nas ima običaj desetog dana šure, šta se radi? Došlo se posti. Bila je prvo obaza, pa je posle sunnet. Kad su oni došli, već je bile zalihe hrane istekle. Imali su malo pšenice, lijeće, itd. graha malo. Jedno su oni uspjeli sada skupije to sve i da napravi jednu čorbu, to je bila posljednja hrana koju su napravili na lađi. Kod nas ima običaj, međutim ovo nije naš običaj, ovo je novotarija. Kod nas ima običaj da narod skuplja te bove, sve što je zrnasto, pa napravi čorbu, pa se fali, ja sam napravio 25 vrsta, 35 vrsta, 100 vrsta žitarica, napravili smo čorbu. Gledajući šta je Nuha Selam. Međutim, kažem, ovo nije sunet, ovo je novotarija, a vjerojatno ima to, ono, znate da to ima, takmičenje ima po Sarajevu, po Bosni i tako dalje, iz ove novotarije. Šta begove? Ispred begove dijele one. A dijele ispred begove? Jeste, jeste, ano, pa bolje. Smila se jesna novotarija. Koji dobijem od nekog. Dobro. Kesir kaže, ne, ovo je notara i čovjek treba da se udalji od toga. Jer ove godine kad mu baciš njegovu čvorbu, nemoj bacat. Ma ja imaš, rođendan imaš, znači nije to jedino. Kažem, ajde, to je slav adi i simnišno, pa prenešeno od Australijata, pa nije naš sunet, ovo je sunet, to nije, pa je li to tako bilo, pa će ljudi reći kada imamo dokaz, pa makar bio slab, makar bio izmišljen, imam nekakav dokaz. Novotarija uvijek ima. Znači, rijetko novotarija da nemaju dokaz. Znači, ima novotarija gdje nema dokaz, jel' tako? Jel' nema? Ima. Širk je novotarija, jel' tako? Za širk nema dokaza. Međutim, imamo novotarija gdje imamo dokaz. Ali je slab ili izmišljen. Znači, novotar sebi koristi određeni tekst, nešto kao sebi dokaz, međutim, kada taj dokaz je slabi ili izmišljen. Učini slučaja je to šta? Izmišljeno. Učini slučaja šta je izmišljeno. Je li tako? Ima Ahmed, Taberi,
Ibn Sa'd i Tirmizi tako bilježe, hadis u kojem se spominje Nuhu a.s. porodica njegovi sinovi. Znači ono što danas ima svijeta na zemlji, ono što danas ima svijeta na zemlji, potiče sve od tri Nuhova sina. Rekli smo da je Kenan ili Jam, šta? Potopljen. Jel' tako? Nije spašen. Ostao je Sam, Ham i Jafes. To nas kaže Jafes. On je brat ime Jafes. Po Jafes. Kod imama Ahmeda kaže da su potomci Sama, znači sad govori ko su potomci ovih naroda. Jer kada Allah šanu je, Nuh a.s. je zaklu kurban od svih životinja kada je pristao na ljudi. I rekao Allah šanu da neće nakon toga biti više potopa na zemlji. Da neće biti potopa na zemlji. I zaista nakon tog dana nema više, to je bio veliki događaj koji je pouka ljudima i od tog dana nema potopa koji je zahvatio cijelu zemlju. I sve ono što danas vodi ljude, znači nikad više nakon toga sam narod nije uništen. Ne, nije uništen. Bili su narodi, nakon svakog toga slati su poslanici određenim narodima, uništavan se, drugi narod nije uništavan. Samo tad je sad sam narod uništen. Nakon toga se više nije to dogodilo. Jel' tako? Pa od ta tri sina su ovo što danas vidimo od naroda, drugi narod, jel' tako? Od sama vode je porijeklo Arapi, Perzijanci i Rimljani. Mislim se na Bizantijce stare, oni su prvo sto bili Grci ovi, pa nakon toga mislim se na ove druge Rimljane, zato što Rimljan tako vodi u stvari jednog od Nuhovih sinova, od Nuhovih unuka kojim je bilo ime Rum. Kojim je bilo ime Rum, pa po njemu su dobili ime Rum ili tako Rimljani. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u njima je dobro. U njima je dobro. Jafes, kaže, u njima je Jeđuđ i Međuđ, Turki i Sloveni. I u njima nema dobra. Turki i Kinezi tamo, jeli? Tako se spominu i Kinezi. Pa se to je spominuto u hadisu, on je znači... Turk misli svi ovi koji Rusi gore, i Rusi koji su i Uzbekistanci i Čerkezi, tako dalje, svi su stvarno Turki. Svi su oni od narod Turk. Ja tako, zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vi ćete se boriti protiv Turka. A to stvar bili ko? Džingis Khan Tatar, tako pa svi u stvari oni se zovu Turkom, svi se zovu Turkom. I kaže Ham, od njega su Kopti, Berberi i Crnci. Oni ga su Kopti, Berberi i Crnci. Crnci, kaže se u rivajetu, da je Ham imao odnos sa svojom ženom na brodu, na lađu, dok su plovili. Pa ga je Nuh prokleo i rekao da boda tvoji potomci bili ružnog izgleda i robovi. Da boda bili ružnog izgleda i robovi. A u rivajetu kaže se da je dok je Nuh spavao, otkrilo mu se stidno mjesto, pa Ham ga nije tio pokrit, nego su ga pokrili njegova druga braća, pa je isto Nuh rekao da bi potomci bili crni robovi ružnog izgleda. Pa kaže, zbog toga crni. Allah šanu najbolji zna. Znači ono što danas vidimo naroda, to je od tri Nuhova sina. Jel tako? Nuh a.s. i Nukane Abden Šakuren, jel tako? Bio je Zahvan je Allah šanu rob. Kaže, postio je dehren. Uvijek je postio osim ramazanski, kurbanski bajram. Samo za bajram cijelo vrijeme postio cijelog života. Dok je davao veselam postio dana, dan mrsiju. Jel' tako? Znači Allah šanu ga opisuje kao dobrog, saburnog, roba zahvalnog, koji mnogo činio ibadet. Činio je hađ. Neki kažu da je činio hađ prije potopa, neki kažu da je činio hađ posle potopa. I kada je poslanik, svaki poslanik je činio hađ. Pa kada je bio na hađu, upitao je poslanik sam koja je ovo dolina. Pa kažem ovo je dolina ta i ta. Kaže, ovom dolinom je prolazio Nuh, Salih, Ibrahim, na mladim devama, Salih i tako dalje, znači išli su na hađ. Spominjali, rekli smo da je Adem a.s. sagradio
sagradio Kjabu. Pa ako uzmemo da je bio potop, bit će da je Nuh Aselam prije potopa učinio hađ. Prije potopa učinio hađ. Ovo što najbolje zna, zato što će nakon toga i Salih, i Hud, i drugi obiljati hađ, znači nakon toga opet neko morao da zna gdje se nalazi Allah dželešanu kuća. I tek nakon toga doći Ibrahim Aselam koji će sagraditi i uzdignuti, a to možda je bilo samo znalo se gdje se nalazi kamenje, tako da, jer u stvari sad zemlja bila potopljena, što znači da što se nije znalo, jer znamo da je Džibril Aleselam dao iz brda, iskopao crni kamenje, dao ga Ibrahimu, ali sad znači nije ga bilo na tom mjestu, jer kad je sve potopljeno, sve je potopljeno, je tako. Kaže da je Nuh Aleselam nakon potopa živio 350 godina. Ja nakon potopa živio 350 godina. Odakle veliki jezici na zemlji? Ha? Kaže jedan, odakle veliki jezici na zemlji? Kaže jedan, ruk, tamo ga, vamo ga, i nastali jezici. Ona viću, ruk, ona viću, tamo ga, vamo ga, i kod ovog znači, poguraj ga, ruk, kod ovoga, tamo ga, i tako nastali jezici. Tako nastali jezici. I kaže, kad je Nuh Aleselam pristao sa lađom, zato ima mjesto Semanun se zove, 80. Kad su pristali, izašli iz lađe, svaki ba čovjek je govorio različitim jezikom. Pa je Nuh Aleselam prevodio jednima drugima šta govori. Prevodio i da su tada zašto stvorio jezike. Dođe, a nakon šuoga na kabajle, i ta arafu, tako? Znači on stvorio je narode, različite jezike, različite držine na različitim mjestima, kako bi šta? Kako su upoznavali i tako dalje. Pa da, znači on stvorio, jer nu sam je otišao prema istoku, ovaj je otišao dole u Afriku, Ham, je li tako? Ovaj je otišao prema zapadu, Jafes i tako dalje, jer su od njega stvorili narodi Sloveni, Rimljani, tako rekli smo da su od njega. Kako su udaljavali jedne od druge, jezici se šta? Širili. E sad, da li treba mnogo vremena pa da jezik jedan postane, dva brata govori isti jezika, se razreši, jedan otišao u Australiju, drugi, ne znam, gore na Sibir, i oni sami zamijenili svoje jezike. Hajde, ima jedno 500, 600 jezika na zemlji, 100, tako da, mogli bi nekako skontati. Koliko ima zaričnih jezika? 5000, jel? Oko 5000 različitih jezika. Mada ima mnogi sličnosti. Odakle je toliki jezici. Tebelbele, ovo ruk, tamo ga, vamo ga, tako nastavljeno. Nije bilo. E kaže, ima tu i pretrali su ljudi. Kaže, ima jedan jezik, govore samo dva čovjeka. I ja sa sinom kažem, ima još jedan jezik, govore dva čovjeka. Tako da se nekad ove statistike pretjeraju, ili tako, statistika je najveća laž. Statistika nikada nije šta? Tačna. Kad čovjek zađe, kako se to navodi, šta radi u statistici, vidiš da u stvari to nije u mnogo slučaja, 90% može statistika svaka može prekrišiti. Ste pratili neki dan kako ova objašnjava statistiku u ekonomiji u Bosni, kako porastu. Dovođe nama Japana s Toyota ovdje i prodaje u Bosni i Hercegovini. I prodaje i uzme pare ovdje sa njom u Japan. I kaže, u Bosni i Hercegovini povećao profit, prodato je 100 Toyota, po 100.000 maraka, to je milion maraka u Bosni. Nije ostalo 5 banki u Bosni. I na njema kažu kako se povećao profit u Bosni i Hercegovini. I to je statistika za njega. Kažemo, mi prekrišti to je radi. Je li tako? Pa ako uzmemo da je Nuh Aleselam došla objava, imao je 480 godina. Ostao je se naravno 950 i živio je nakon potopa 350 godina. Koliko ti izađe? Matematičar. 1980. 1780 godina. Jel' tako? Znači Nuh Aleselam dugo živio. I narod u to vrijeme su šta mnogo živjeli. Mada vjerojatno oni koji živjeli stanje zato što se spominju generacije koje se smenjivali kod Nuh Aleselam. Svaka je, kaže, drugo je poručivala da se boje Nuha i da ne vjeruju ono što je on
što je poziva. Je li tako? Ono što je on poziva, Allah što najbolje, najbolje zna. Molim Allah što da nas uputi, napravi put, da bude dokaz za nas, protiv nas, kad srpimo sa Allahom, djelale, djelale, djelale. والله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة.